Agencija za privatizaciju Tuzlanskog kantona posljednjih nekoliko godina aktivno se bavi poslovima pasivnog podbilansa, odnosno zaštite imovine domaćih preduzeća u zemljama nastalim raspadom bivše Jugoslavije, prvenstveno onih u Srbiji, Hrvatskoj i Crnoj Gori. Taj pasivni podbilans, dakle, podrazumijeva imovinu koja nije ušla u proces privatizacije i kao takva, dakle, Kantonalna agencija za privatizaciju dobila nadležnost da prije svega obezbijedi pravo na tom imovinom, da uđe u posjed i onda da izvrši prodaju. Ono što je interesantno jeste da mi imamo procjenu sada otprilike 2 miliona konvertibilnih maraka vrijedi ta imovina na području susjedne Srbije. Čak šta više, imate jedan poslovni prostor od naše dite koje koriste i politički subjekti u Beogradu i to je bio, da kažemo, predmet interesovanja javnosti u proteklom periodu. U naredne dvije godine očekuju rješavanje tog pitanja i obezbjeđivanje sredstava u korist Tuzlanskog kantona kroz prodaju na stotine sličnih objekata širom bivše Jugoslavije. Iz agencije ističu da najviše truda i vremena upravo posvećuju ovim pitanjima. Mi otprilike efektivno 3 godine radimo na tom procesu. Angažovali smo advokatski tim i ono što je dobra stvar, dakle, ne ide to po standardnim advokatskim tarifama, već je bilo avansom 10%, a tek kada uđemo u posjed, plaćamo ostatak za naše advokate koji intenzivno rade u Srbiji konkretno. Jedna interesantna stvar, kada se desio zemljotres u susjednoj Hrvatskoj u decembru prošle godine, u Zagrebu konkretno, otkrili smo da imamo i određene stanove u Zagrebu, dakle, fabrika Sode Lukavac, pripisano na njih, pripada, onda ide na Kantonalnu agenciju za privatizaciju. Prema podacima agencije, poslovne prostore u inostranstvu imaju fabrika deterđenata Dita Tuzla, firma Polet, fabrika Sode Lukavac, pojedini rudnici i brojne druge kompanije sa područja Tuzlanskog kantona.